ubistvu, svi zaslužuju ovu kaznu, vatra i tako dalje, prokletstvo i tako dalje. Dalje u hadisu, što ga je zabilježio Imam Ahmed i Imam Tirmizi, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, ili ćete naređivati dobro ili i odvraćati od zla, ili će vam Allah poslati kaznu, poslije čega ćete mu se moliti, a on vam neće dove uslišati. Znači, ovo je dokaz non stop zalaganja, naprezanja, borbe na Allahovom putu, suprotstavljanje nevjernicima, suprotstavljanje pokvarenjacima i od vladara. Ovo je jedan od dokaza da se smije izaći, da se mora izaći protiv nepravednog vladara. Što se tiče hukma i suda, nemoguće je da tu bude samo nepravedan vladar. To je vrlo teško imati nepravednog vladara da ne bude kafir. Taj imam džaj, što se spominje, ta nepravda, da mu ne bude nepravda, ta kufr širk, kao što se spominje u Kur'anu, inne širke le zulmun avim, širke je zaista velika ili najveća nepravda. Teško je to da bude neki vladar nepravedan, a da to nije nepravda kufra i širka. Vrlo teško. Jer tu je poremećen sud, suđenje po Allahovom zakonu, tu je korupcija na svakom mjestu i tako dalje. Jer kakvi su im tu grijesi? Niko vas da neki kažu ako vladar pije alkohol. Ma nije to, to su male stvari. A druga, na drugu, nego nije on da on samo hoće da pije alkohol, hoće da uživa, da svi piju alkohol oko njega. Njegov dvor, da se igra, da se pleše tu, da uživaju u tome. Onda neko treba donijeti taj alkohol. Neko treba proizvesti, kupiti, transportirati, iscijediti, napraviti, pripremiti, servirati, donijeti, odnijeti, očistiti, sve tako dalje. Trebaju kanali da budu, treba vojska, policija to čuva, treba onda dozvoli to da dođe. Jer ako ima islamske graničare, policajce, i to će zaustaviti to. Ne, nego to je kraljevskim tim nekim predsjedničkim dekretom, a treba halifa da bude. A nije to, nego neke su uveli neke nenormalne, neke nepravedne sisteme, republike, predsjedništva i tako dalje, kraljevstva. I onda dođe do toga. I onda kad se neko pobuni, on ga strpa u zatvor, ubije. Gdje ćeš ti, kaže, govoriti našem vladaru da on ne smije da pije da ovo ono. Ubiju te zato što si rekao istinu. Evo, vamo se spominje u hadišu, sam ga malo prije spomenuo, da neće osjetiti ni miris dženeta. Znači, a kamo li da uđe u dženet onaj koji ubije onoga nevjernika koji je pod ugovor, ima zaštitu u islamskoj državi. Šta misliš što bi ubijaju muslimani što govori istinu? Jer se spominje da je to najdraži, da je to najveći, da je to isto od najvećega džihada, reći riječ istine nepravednom vladaru. Zamisli, ovdje se vidi nepravno da neki kažu ne smiješ govoriti istinu. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. A hadis zabilježio Imam Ahmed i Tirmizi. Ili ćete naređivati da se radi dobro i odvraćati od zla, ili će vam Allah poslati kaznu poslije čega ćete mu se moliti, to jeste i tražite pomoć od njega, a on vam neće dove uslišati. Allah subhanahu wa ta'ala znači neće uslišati dove tim ljudima. Zamisli, dova se prima ljudima kojima je učinjena nepravda. Mazlumima. Ljudima koji je učinjena nepravda, njima se prima dova. To znamo iz hadisa. A ovim ljudima isto učinjena nepravda, a njima se ne prima dova. Zašto? Pa nisu htjeli da se bore. Nisu htjeli da se podignu pod toga vladara nepravednog. Učinio im nepravdu, sve raste i više nepravda ta. I onda kad dođe do kufra, do širka, šta će onda? E onda, Bože pomozi. Ali Allah subhanahu wa ta'ala, kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, neće vam dove uslišati. Neće im pomoći Allah subhanahu wa ta'ala. Neće da im pomogne, da im da blagodat, da im se smiluje. Thumma yad'unahu fala yustajabu lakum. Onda ćete ga moliti, doviti, tražiti dovom od Allaha subhanahu wa ta'ala, ali neće vam se prihvatiti dova, neće vam se uslišati. Šta to znači? Naređivati dobro i odvraćati zla. Je li to samo da ulema radi, da ulema govori? Pa je tu učenjaci su govorili puni zatvor učenjaka, učeni ubijani i tako dalje. Puni zatvor učenjaka. A nisu na sud dovedeni, da im kadija sudi. Da kažu, pogriješili ste prema islamskoj državi, prema vladaru, sad ćemo vas presuditi po Allahovom zakonu. Nego po šejtanovom zakonu imetnu u zatvor i tamo i siluju, muče i tako dalje. Kako to može da bude, da mi objasnite samo? Ako su to vladari muslimani, ako je moja vojska i policija muslimanska, a ne šeitanska. Ako su ti dali fetve da se tako može raditi muslimanima, ta neka tagutska ulema koji nemaju ni znanje, ovo su najveći učenjaci, idu u zatvor i najiskreniji.
Zato ovi radi konkurencije da ih unište, da oni mogu da uzimaju pare. Da oni budu blizu taguta. I kako onda taj narod koji slijedi svoga taguta u kufru i širku, hoće li ga slijediti u džennet ili u džehennem? Gdje će otići taj tagutski narod? Kaže neko, ne smiju se tekfiriti narodi. Smiju, zato što se to spominje u Koranu. Ne govori ima samo Ad i Thamud narodi. Nego uopšte, kaumun tagun, tagutski narodi se spominju, nasilnički narodi se spominju u Koranu. Radi koje nasilje? Pa kufr i širk. Slijedili svoga taguta, pa će ih odvesti to slijednje u džehennem. Isto ko što su narodi slijedili faraona. Slijedili ga u vjeri i tako dalje. I odveo ih u džehennem. Dađe će ga odvesti. Koji je put faraona nego put džehennema? Vodi u vatru, ne vodi u dženet. Pa vidimo znači kako obavezno se dizati i boriti protiv nepravednih vladara, iako se može desiti da su nepravedni vladari. Jer obično vidimo ima vladar ili je vjernik ili je nevjernik. To nepravedni neki vjernik, ja bih volio da mi pokažu tu situaciju kroz historiju tamo, da vidimo gdje su to bili nepravedni vladari. Gdje to nisu tlačili, ubijali muslimani radi imana. Navodili ih da kažu da je Kur'an stvoren, da nije Allahov govor i tako dalje. To su sve kufrovi, širkovi i tako dalje. Navodi muslimana da kaže da je kafir. I muči ga, i ubija, i opet taj vladar ispade sad bolji od mene. Ne, on je bolji od tebe, ti koji smatraš da takav može da bude musliman. On je od tebe bolji, možda. Pa se vi tamo u džehennemu vidite, pa raskusurajte se. On je od tebe, možda je od tvoga baba i tvojih predaka i tvoje matere i tvojih tamo predaka bolji. Taj što nagoni muslimana kufr na širk, ubija je radi toga. To je kod vas musliman čovjek. Kod mene to nije musliman. Ko ide protiv Kur'ana i Suneta, ubija muslimane radi njihovog tevhida, radi njihovog islama, imana. Radi onoga što su potvrdili da je u Kur'anu i Sunetu. I vi ga smatrate muslimano. Kaže, ne može ni to biti kafir. Ne može nikog od vas postati kafir osim mene. I vaki kojani, koji govore istinu, samo su kod vas to kafir. Ima i takvi ljudi. Taka su većina, nažalost. Od ovih takozvanih muslimana, lažnih bradonja, lažnih nikabuša i tako dalje. Dalje u hadisu, što ga je zabilježio Buharija, a po značenju Ahmed, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko sam sebe udavi, sam će se daviti u vatri, a ko probode, probadat će se u vatri. Znači, ako se ubio čovjek davljanjem, gušenjem, skakanjem u vodu, tako će se daviti gušti u vatri džehennemsko, isto tako ko se probode nožem, sabljom ili tako se ubije, probadat će se tako i u vatri. Znači, samoubistvo vodi u džehennem. Samoubilačke akcije su zabranjene, ali šehidske akcije su dozvoljene. Razlika je nijet i to je dovoljna razlika. Ima još razlika, ali nijet je dovoljan. Pa evo vidimo, znači, kako ide. A sa šehidske akcije, znači, dosta primjera iz Kur'ana i Suneta ima. Pogotovo ono što se jedan čovjek borio, pa rekli ovi ashabi, baca se svojim rukama u propast, pa im rekao Ebu Ejub el-Ensari, poznati ashab koji imao preko 80 godina, znači u borbi, u pohodu, u džihadu, je preselio, nije ubijen, znači, nego umro. O starosti, rekao. Ensarijama kaže, vi pogrešno tumačite taj ajt, govori se ajt sura el-Bekara. Kaže, on je objavljen povodom nas, Ensarija, ne povodom ovaki ljudi, što ono, oni ga vide, baci se među neprijatelje, bori se, budu ubijen. Ovi rekli, baca se rukama u propast. Nego kaže, povodom nas, Ensarija, neki od nas su rekli, ne spomenuvši to Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, sad se islam proširio, ima ratnika, ima ljudi, da se mi malo okrenemo biznisu. Pa su ukoreni Kur'anom gdje Allah subhanahu wa ta'ala rekao, trošite, davajte, znači na Allahovom putu, to jeste trošite za džihad i ne bacajte se svojim rukama u propast. Pa je ostavljanje džihada, kako im je objasnio, to je bojeo u Belensari, na osnovu hadisa što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je propast. Ne davati imetak za džihad i ne ići u borbu, ne boriti se na Allahovom putu, to je propast. Pa je taj koji neće da se bori, neće da troši imetak, ti su ti koji su propali, a ne oni koji, znači, se ovdje bore ono dok ne budu ubijeni, znači šehidska akcija. I još mnogi primjeri, čovjek stoji pored Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa upita, pa kad mu dade odgovor da ako pogine ide u dženet, izvadi nekoliko datula, skraći vam događaj, baci i to, kaže, puno bi ostao ovdje, uze svoje oružje, sablju izvuče, slomi korice, znači da je više ne vrati, neće više vratiti u korice, i krenuo dole
u borbu i borio se dok nije ubijen. Znači jednog drugog, tamo dvojica njih, trojica, petorica, desetorica, samo među njih ušao, borio se dok ga nisu ubili. Znači to je sve dokaz obećan džene, direktno znači iz usta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem za takve stvari. Znači šehidske akcije dozvoljene, a samoubilačke akcije zabranjene. A samoubilačke akcije su iz Biblije. Znate onu priču o Samsonu iz Biblije, gdje je sam sebe ubio u samoubilačkoj akciji, gdje je gurno one stubove, pa pali po njemu kamenja, a i poginuli ti ljudi koji su jeli pali za zbog toga što su i stubovi pali između njih, pa onda svi pali tu, sručili se i on tako sam sebe ubio. Znači iz Biblije su to u Starom zavjetu za Židovi, za kršćane, samoubilačke akcije, oni u to vjeruju. Tako ne dozvoli da ne znaš, ako ćeš već ići u debatu, priču, i to treba izbjegavati s njima, ne dozvoli da ne znaš to, da ne saznaš. Tako su i mnogi heroji, junaci koji su oni proglasili na Balkanu, od ovih naših komšija koji su činili genocid nad nama, oni imaju svoje junake. Ja neću da ga spominjem imenom, ali to je neki njihov junak isto koji se tako ubio. Zapalio brod neki i išao tamo brodom, jeli, dok to sve nije izgorilo. Pa onda tamo oni vojnici, kad vrše genocid tamo nad ljudima iz Amerike, kad bude kao bačena bomba, vas da njihove priče se baci jedan na bombu, legne ono da bi spasio svoje prijatelje. Eti samo bilačke akcije. I tako dalje. Navodno sada se da on spriječi svoje prijatelje, ovo ono, to su njihove priče, šta oni radi jedni drugima i tako dalje. Ali to nije bitno, tako je njihova priča. Pa eto, to je isto samo bilačka akcija. Da, šta je to? Jer ako može njihov da legne na bombu da bi spasio svoje drugove, tako i onda i muslimani mogu. Iz njihove perspektive, šta nas brigamo mi Kur'an i hadis, ali onda tako može. I kod nas onda. Jer ako može njihov da uradi neko i to je heroj, onda ako musliman uradi isto tako, stalo da je musliman heroj. Treba po njihovom tako da bude, ako su pravedni, ako je to sad demokratija za sve. Ali nije. A i ne treba nam. Mi ne obožavamo demona, imamo mi islam. Prema tome, to je tako. Ovdje znači naređeno da se bori i protiv vladara nepravednih, jer inače neće im Allah subhanahu wa ta'ala htjeti pomoći, neće im se dova uslišati. Jer kad počne sa nepravdom vladar malom pa velikom, završi vajda sa kufrom i sa širkom. Vidili su tamo kako je počeo ovi tagut, svaki afrički, kako počnu arapski taguti i tako dalje. Prvo počnu svi s islamom, ovo je islam, ovdje ćemo klanjati, postiti, u Aziji isto tako tamo i na Bliskom istoku. Sve ovo islam, iće o muslimani, onda kad počnu genocide vršiti muslimanima, onda im jasno bude, ali nema pomoći. Vidimo, od ove oni dan danas, sad su se možda neki pokajali od toga, ali Allah subhanahu wa ta'ala neće da im pomogne. Izgubili su porodice, izgubili su imetak, poslove, poniženi, ranjeni i sve tako. Ali nema više pomoći. Nisu htjeli. Šutili su, trpeli su. Branili su toga taguta. Stali na njegovu stranu. Iako su mislili da su muslimani, nisu ništa ne dobili od toga. Ali kao ne treba, sad nije to tako. Imao mi fetve, imao mi učenjaki, imao mi ovo ono. I šta, na šta ste sad došli? Sve izgubili. I dunjaluk i ahiret. Dalje. Hadis što se tiče sudnjega dana i predznaka. Rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zabilježio Buharija između ostaloga. Kad se izgubi emanet, onda očekuj sudnji dan. Neka upita Boži poslaniče kako će se to izgubiti emanet. Kada se poslovi prepuste onima koji ih nisu dostojni, onda očekuj sudnji dan, odgovori poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je bilo znači u vremenu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem nemoguće. Jer je funkcija on dodjeljivao i to su bili najbolji ljudi sa emanetom. Nije se ovo moglo desiti ni za vrijeme Hulefau Rašidin, a vidimo da se nije moglo desiti ni za vrijeme ovih tri prve generacije, jer su i oni pohvaljeni. Znači, iako je to bilo svašta, nije bilo većina takih ljudi. Bili bi dobri, ti vladari, ti ministri, taki, to su bili pokvarnjaci, sigurno su oni bili ti ljudi koji su varali, nisu imali emaneta i njima su prepuštene, u stvari nisu njima bile prepuštene stvari. Zato se to nije ni ispunilo ovdje, nego oni su to uzeli na hilu, nepravedno. Te kraljevske porodice postavljale te ljude koji su njima pokorni, koji njima trebaju. Pa je to tako bilo. A danas, radi ovoga hadisa, ovo se već ispunilo. Znači svaki dan, ako bi samo na ovome hadisu bazirali sudnji dan, svaki bi dan mogao biti normalno, imaju druge stvari radi koji ne, znamo da nije danas sudnji dan, neće biti, neće ni sutra biti. Neće biti ni sljedeću godinu, znamo koliko će godina
kad se pojavi Isa ali selam, pa Deđal i tako dalje. Ali evo, to je jedan od aspekata ovdje da se vidi, da se razumije, da se shvati.